بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زهر لبرباد الله جل شانه إدانا سيما صلوات السلام نبستنيق الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُ مُسْلِمُونَ. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha جَلَّ شَانُهُ istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha tabaraka wa ta'ala molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljen. Ovo naše večerašnje druženje koje ne nosi nimalo lahak naslov, ću započeti kur'anskim ajetom gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: kullu nafsin dha'iqatul maut, svaka duša će okusiti smrt. I obratite pažnju na samom početku ovog našeg druženja, spominjem ovaj kur'anski ajet gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: kullu nafsin, svaka duša, što znači da nema niti jednog od nas koji večeras, odnosno sada, sjede u ovoj prostoriji, a da smrt neće okusiti. Bili mladi, bili stari, bili siromašni, bili bogati, bili muškarci, bili žene, draga braćo i cijene sestre, najveća istina na ovom dunjaluku je da ćemo svi okusiti smrt. I onda uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama, i nagradu ili kaznu za svoj trud ćete vidjeti, odnosno dobiti na sudnjem danu. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاسْ, a onaj koji bude udaljen od vatre i bude uveden u džennet, on je uspio. To jeste, on je uspio i on je spašen. Znači, na početku vidimo jednu istinu koja će nas zadesiti, a na kraju ovog kuranskog ajeta uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nam govori ko je taj koji će istinski uspjeti. A to je onaj koji bude udaljen od vatre, džahannamske vatre, i onaj koji bude uveden u džennet. Kada govorimo o džennetu i džahannamu, želim također na početku da obratimo pažnju na jednu veliku činjenicu. A to je da će nagrada i isto tako kazna, kako u kaboru, pa na sudnjem danu, pa u džennetu i džahannamu, da se odnosi i na tijelo i na dušu. Ne samo na dušu, nego i na tijelo i na dušu. I ta nagrada i ta patnja je vječna. Obratite pažnju kada kažem riječ vječna, vječnost. Šta je vječnost? Nešto što nema kraja. Pokušaj zamisliti u svojoj glavi na neki način vječnost. Pa kažeš 1000 godina, pa nije nego još toliko. Pa kažeš 1.000.000 godina, pa kažeš 1.000.000.000 godina, pa postavljaš 0 koliko hoćeš, kraja nema. Oni koji uđu u vatru kao nevjernici će vječno ostati u vatri, kraja nema. I oni koji uđu u džennet, u džennetu će ostati vječno, kraja nema. I zato je zabilježio imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: idha sara ahlu l-jannati ila l-janna wa ahlu nari ila nar. Radi vremena neću citirati većinu hadisa doslovno na arapskom, kako bi korist bila veća i kako bi više iskoristili vrijeme. Uglavnom, kada stanovnici džannata uđu u džannat, a stanovnici vatre uđu u vatru, Allahu poslanik kaže: dži'e bil mauti,
bit će smrt dovedena. Međutim, u obliku nečega. فَيُجْعَلُ بَيْنَ الْجَنَّةِ وَالنَّارِ فَيُذْبَحْ I bit će postavljena između džennete i džehennama i bit će preklana, zaklana. Što će označavati da smrti više nema. Smrt je nešto samo što je za dunjaluk. Za ahiret i ahiretska pravila ne postoji smrt. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, fayunadi munadin, da će tada neko dozvati i reći ja ahla al-jannati la maut, o stanovnici dženneta nema više smrti. Ja ahla an-nari la maut, o stanovnici vatre nema više smrti. Pa kaže, pa će stanovnici dženneta, pa će se njihova radost povećati, a stanovnicima džehennama će se njihova, će se tuga povećati. Znači, to je vječnost. Nema kraja. Ali vječnost stanovnika dženneta i vječnost stanovnika vatre nije ista. I zato su također zabilježili imam Buhari, Muslim u svojim sahihima od Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslani kazao da uzvišeni Allah kaže, to je nešto što zove hadis Kudsi, da u džennetu ima ma la aynu ra'at. Da je takva nagrada u džennetu. Da u džennetu ima ono što oko nije vidjelo. Wala udhunun sami'at. Niti je uho ikada čulo. Wala khatara ala kalbi bešar. Niti je na um čovjeka moglo da padne. Znači, uživanja u džennetu su takva da ne mogu koliko god ti pokušao ili pokušala da zamisliš, uživanja u džennetu na takva nisu. Jer na dunjaluku takva uživanja ne mogu da padnu insanu, čovjeku, nikako na pamet. Dok u drugom hadisu, hadis opet u Buhari Muslimu, od Nu'man ibn Bashira, da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam kaže, draga brat, cijene sestre, ovaj hadis dobro poslušajte. Inna ahvana ahli nari azaban jevmel qiyama. Kaže da najblaža kazna džahannamska će biti, da će čovjeku biti ala ahmasi kadamejhi džamaratani min nar. Da će ispod čovjekovi stopala biti dvije žaravice vatre. Ispod svakog stopala po jedna žaravica. Samo jedna žaravica. Kaže, jahli minha dimaguhu. A kaže, njegov mozak će vrijeti od te vrućine. To je najblaža kazna. Dok u Kur'anu i sunnetu, da sada skratim, se opisiva da će stanovnici džahannama biti u vatri sa svih strana. Vatra od ozgo, vatra od ozdo, vatra sa strana, odjeća od vatre, postelja od vatre, lice, peče vatra, sa svih strana vatra. Međutim, najblaža kazna će biti da će ispod svakog stopala biti po jedno džemre, jedna žaravica, ali koja će biti tako užarena da će čovjeku mozak vrijeti od te vrućine. I zato ja sada pitam, postavljam pitanje sebe, da podsjetim sebe. A i da zajedno ovo podijelimo. Da li danas na dunjaluku postoji stvar? Da li danas postoji i jedan haram na dunjaluku koji je vrijedan da ga učiniš radi ovoga? Da li danas postoji i jedan tako hrabar, ko što mi kažemo frajer ili faca ili ne znam ti šta, čovjek, da na dunjaluku može da trpi džahannamsku vatru, dunjalučku vatru, da staviš u paljač, da trpi jednu minutu, 30 sekundi. Neće moći. Međutim, radi svojih dijela može zaraditi da mu ovo bude najblaža kazna. I zato su svoju snagu, su svoju moć, su svoju sposobnost usmjeravaš, odnosno počinjavaš Allahu dželle šanuhu volji i da je uzvišeni Allah tebareke ve taala tvoj gospodar. Zatim ću ovdje samo citirati hadis. Hadis je došao i Buhari Muslimu, u Buhari od Ebu Hureyre, u Muslimu od Ebu Ejuba el-Ansari, radijallahu ta'ala anhu, da je došao čovjek, ovo je kao što kaza citat iz sahiha imama Muslima, od Ebu Ejuba, da je došao čovjek Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i rekao, Allahov poslaniće, dullani ala amalin,
a'maluhu yudnini min al-jannati wa yubaiduni min an-nar. Allahu poslaniče, uputi me na djelo koje ako budem činio ili kada ga budem činio, približit će me džennetu, a udaljit će me od vatre. Pogledajte kako dolazi čovjek, ono što mi kazali pod navodnicima, obični čovjek. Jer pazite, ono što nam je Allah Đelešanu dao, jeste razum. I po čemu se insan razlikuje, da kažemo, od drugih hajvana? Jer u arapskom jeziku je insan hajvan. Zašto? Zato što u arapskom jeziku hajvan znači šta? Ono što ima život. Al-hayat je život. Hajvan, ono što ima život. I zato se u arapskom jeziku definiciji kod učenjaka logike i drugo, za insana kaže da je hajvanun natiq. Hajvan koji priča. Znači, hajvan koji ima razum. Uglavnom, Allah dželle šanuhu je čovjeku dao razum. I najveća zadaća naša na dunjaluku jeste da tražimo ovu sreću. I zato ako traži sreću, koja je svjestano ne smrti, i da je na dunjaluku prolazno, upitaće se. Neće samo čekati drugi da mu dođu i kažu. Naravno, o tome ćemo baš kad govoriti. Nego upitaće se, pa šta je to što me čini da budem spašan? I zato dolazi ovaj ashab i kaže, Allahu poslaniče, uputi me šta da radim da budem udaljen od vatre, a da budem približen džennetu. Pa kažem, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, obožavaš Allaha i ne činiš mu širk. Obavljaš namaz i daješ zakat. I održavaš u ovom rivajetu i održavaš rodbinske veze. Pa nakon što je odšao, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, in tamassaka bima umira bihi dakhala al-janna. Ako se čovjek bude držao ovoga, znači da bude obožavao Allaha, obavljao namaz, davao zekat, kaže ako se bude pridržavao onoga što mu je naređeno, ući će u džennet. A u drugom hadisu nam je, hadisu Buhari Muslim od Ibn Omara, Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam jasno naglasio šta je to Islam. Ja često ovdje upozoravam i kažem, ovdje neću govoriti o nacionalizmu, jer je nacionalizam jedan globalni svjetski problem. I mi kada kažemo da smo Bošnjaci, ili neko kaže mi smo Albanci, neko kaže mi smo Makedonci, neko kaže mi smo odavde, bez Islama nama nacija ništa ne znači. Nacija može imati neko značenje, u smislu da kažemo naši su pradjedovi bili pobožni ljudi. Ili su nam u ostavštinu ostavili Islam. Međutim, bilo koja nacija bez Islama nema nikakvog značenja. Pa čak da kažemo i nacija poslanika, čak Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer Abu Džehl, Abu Leheb, koji je spomenut u Kur'anu, je bio Arab i bio je Kurejšija. Međutim, uči se kur'anska sura u kojoj se proklinje sve do sudnjeg dana. Zašto? Zato što nije prihvatio šahadet. Zato što nije prihvatio namaz. Zato što nije prihvatio zekat. I zato kaže Allahu poslanik, bunijel islamu ala hamsim. Islam se temelji na pet stvari. Ko što ova građevina se temelji na stvarima, tako se Islam temelji na stvarima. Znači nije musliman, da kaže ja sam musliman. Ili da kažeš, djedo mi bio na hađu. Nena mi bila hađinca. Pred djedom je ostavio postećiju. Niti zato što za Bajram jedeš baklavu. Ili što činiš ovo, ili što činiš ovo. Ne. U objavi, ako ćemo govoriti o naciji, govorit ćemo o naciji. Ima i ateista koji imaju svoju naciju. Međutim, mi govorimo ovdje, draga broj, cijenije sestre, brate, govorimo o islamu. Allahu poslanik nam je rekao, Islam se temelji na pet stvari. Prvi je šehadet, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Drugi je obavljanje namaza, davanje zekata, post Ramazana i obavljanje hađa, ukoliko su mogućnosti. I ovi pet stvari, odnosno ove stvari, su uzrok čovjekovog uspjeha. I zato pogledajte samo prvu stvar kada kažemo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Odnosno obožavanje Allaha. Mi koliko nas, koliko ljudi da kažemo, kaže ja vjerujem u Boga. Koliko puta mi kažemo vjerujemo u Allaha. Međutim, ponekad počnemo raditi ovo ili opravdavamo se za ovo i tako dalje. Zašto? Pogledajte i islamski, imanski šarti. Počinju sa vjerovanjem u Allaha.
A osnova tog vjerovanja jeste da je on u čovjekovom srcu. I zato Allahu poslaniku Mekki ostaje 13 godina. I većina propisa su došli u Medini. Mali broj propisa je bio objavljen u Mekki. Nego Mekki govori se o Allahu da je jedan, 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 da nema božanstava, da jedini se obožava, da se obavlja nam. Tek u Medini dolaze propise. Zašto? Zato što čovjekovo srce, kada se ispuni vjerovanjem u stvoritelja, sve mu postaje lahko. Allah Đelešanu za mušrike kaže وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. Oni nisu Allaha spoznali istinskom spoznajom. Allahu poslani kad je poslao Muaz ibn Džebela u Jemen, kaže فَإِذَا عَرَفُ اللَّهَ, kaže pa kada spoznaju Allaha, obavijest. Znate što znači da čovjek spozna Allaha? Da spoznamo Allaha. Da nas je Allah Đelešanu stvorio. Da nema ni treptaja oka, a da to nije sa njegovom dozvolom. Da Allah Đelešanu tvorac svega, tvorac sve mira, tvorac ovoga, tvorac nas. I zato Allah Đelešanu kad hoće da se poveća naš iman, poziva nas da razmišljamo o stvaranju nebesa, zemlje, o sami nas i tako dalje. Pa taj gospodar koji nas je stvorio, jedini on zaslužuje da se obožava. I stvorio nas je na ovom dunjaluku samo da ga obožavam. Zatim on ima lijepa imena i svojstva preko koji ga spoznajemo. Kako spoznamo čovjeka? Zato što mu znamo svojstva. Kažemo, ovaj čovjek pošten, neće da krade, lijepo govori, za ovoga kažemo vara, varalca, prevarant, ružno govori. Allah tebareke ve teala govori o svojim svojstvima. Allah Đelešanu kaže da je kadar sve da učini. Allah tebareke ve teala kaže ja'lamu sirra wa akhfa. Allah zna tajnu i ono što je tajnije. Allah Đelešanu kaže وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Ne padne li sa drveta da Allah Đelešanu to ne zna. Allah Đelešanu zna ono što kriju خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ. Zna skrivene poglede i ono što kriju čovjekova prsa. Ti god da se osamiš, ne možeš naći mjesto, a da te Allah Đelešanu ne vidi, da te Allah Đelešanu ne čuje. Da Allah Đelešanu ne zna šta si uradio i koliko dobra si uradio i jesi li ga iskreno uradio, ne možeš pobjeći. Ne možeš pobjeći nigdje od Allaha tabaraka wa ta'ala, samo možeš pobjeći njemu. Da se njemu subhanahu wa ta'ala vratiš. To je Allah Đelešanu. I zato kad govorimo ljudima o vjeri, govorimo prvo o kojim je stvoritelj. Mi često upadamo u jednu grešku i kada govorimo ljudima o vjeri, mi bi odmah da se svi promijene kao što smo se mi promijenili da tog momenta. A mi možda do juče bili vaki, naki, bi huzur mahala sa nama bila. Bi huzur dunjaluk bio sa nama. I sad mi odmah. Da je nama došao neko i naglo govorio, bili se promijenili? Allah najbolje znali da ne bi. Zato kad govorimo nekom, govorimo mu Allahu. Da vjera, da njegova vjera o Allahu, svijest o Allahu, uđe u njegovo srce. I njegove misli. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. I onda poslije toga dolazi ono što je najveće djelo na dunjaluku. Ono što te veže s ovim stvoriteljom. I bez čega nema islama, a to je namaz. Znači bez islama, bez namaza, islama nema. Može biti bez posta. Čovjek bolestan ne može da posti, spada sa njega. Čovjek nema imetka, ne da zakat. Čovjek ne može da ode na hađ, ne može da ode na hađ. Međutim, namaz, ako si bolestan, ako dok možeš očima treperiti i dok imaš pamet, obavezan si da obavljaš namaz. I zato znate, čovjek koji ne može stojeći, može sjedeći, koji ne može sjedeći, može ležeći, tako. Jedi ibadet bez kojeg nema islama. I zato da se razumijemo, ko kaže da bez namaza ima islama, takva osoba ili te neko drugi laže i vara, ili sam sebe lažeš i varaš. Ima nacionalizma. Budi Bošnjak, budi Albanac, budi Hercegovac, mi posebno smo Bosanci. Budimo starac, budi Tuzlak. Ali Boga, da budeš musliman, to je teško, draga braću. Da se ne lažem, da tako kažem. I zato pogledajmo prve ajete u Kur'anu koji dolaze. Gdje Allah Đelešanu, nakon što kaže Elif Lam Mim, zalike liktabu la rejbe fi, ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje, uputa bogobojaznim koji vjeruju u nevidljivi svijet, kaže ovo yuqimuna sala, i koji obavljaju namaz. Na početku Kur'ana odmah obavljanje namaza. Odmah na početku šta? Obavljanje namaza.
Zatim Allah dželle šanu kaže fa'in tabu, ako se oni pokaju, wa aqamu s-salat, i počnu obavljati namaz, wa atu z-zakat, i davati zakat, fa ikhwanukum fid-din, oni su vaša braća po vjeri. Znači u vremenu objavljivanja Kur'ana, onaj koji nije obavljio namaz nije se smatrao muslimanom. I zato kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je zabilježio ima Muslim u svom sahihu od Jerira radijallahu ta'ala anhu, inna bejna rajuli wa bejna širke wal kufri tarku salat. Zaista između čovjeka, između širka i kufra je ostavljanje namaza. I kaže Allahu poslanik, hadis je zabilježio imam Tirmizi od Burejde, kaže ugovor ili sporazum, dogovor koji između nas i njih, to jeste ono što je razlika između muslimana i nemuslimana, je kaže as-sala, namaz. Faman tarakaha faqad kafar, pa koga ostavi, on je otišao u nevjerstvo. Ovo nisu riječi nikakvog mudraca, niti filozofa, niti učene osobe, niti muhaddisa, niti komentatora Kur'ana. Ovo su riječi Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Onoga gdje pet puta čujemo ešhadu en la ilaha illallah, ešhadu enne Muhammeda rasulullah. Kad mu jezin kaže la ilaha illallah i kad kaže Muhammedu rasulullah. E sada nemojte da neko kaže ja nisam znao. Ko ima mogućnost da nauči, a to ga ne interesuje, to je njegov problem. Ko ima mogućnost da nešto nauči, a neće to da nauči, kao da zna. Tako će se tretirati na sudnjem danu. Ono što mene lično ne interesuje, ja veze nemam oko fudbala. Znam, ima naka Manchester, ima naka Liverpool, ima naka, ti ne znam, nema Velež Mostar, to znam. Nešto drugo nema, ja stvarno to, zašto? Zato što me to ne interesuje. Što nekoga ne interesuje, šta mu jezin uči za monari, to je njegova stvar. Međutim, na sudnjem danu, ja sam ubeđen da čovjek neće odgovarati, zna li ko je Manchester, koji još klubovi, ne znam ti šta, međutim, za namaz će odgovarati. Čak šta više je prva stvar. I zato je zabilježio Abu Davud u svom sunanu jedan poduži hadis gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, gdje je došao čovjek Ebu Hurajri i rekao pričaj mi ono što si čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, čuo sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da kaže prvo za što će čovjek odgovarati na sudnjem danu od svojih dijela jeste namaz. Kome namaz bude dobar, sve će mu drugo biti dobro. Kome namaz ne bude dobar, ništa mu drugo neće biti dobro. Još jednom ponavljam, riječ poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, kome namaz bude dobar, sve drugo će mu biti dobro, kome namaz ne bude dobar, ništa drugo mu neće biti dobro. Znači, ovo je stav, tako da kažem, Islama kada je u pitanju namaz. I zato ću, kada je u pitanju namaz, spomenuti samo još jednu stvar. Da ne bude da samo strašimo, nego da znamo koliko Allah dželle šanuhu voli namaz. Zabilježio je Ebu Davud od Ukbe ibn Amira da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Gospodar vaš se čudi, to jeste voli." Kaže: "Voli čobanina koji na vrh brda prouči ezan i obavi namaz." Znači čobanin koji bude sam i prouči ezan i obavi namaz. I Allah dželle šanuhu se sa takvim čovjekom koji to radi u tajnosti se hvali i kaže Allah dželle šanuhu unzuru ila abdi yu'adhinu wa yuqimu wa yusalli, uči ezan i uspostavio je namaz. Yakhafu minni, boji se mene. Znači sami, nema ljudi. Yakhafu minni, boji se mene. Kad ghafartu li abdi wa adkhaltuhu al-jannah, oprostio sam svom robu i uveo sam ga u džennet. Allah mi robuje. Pogledajte koliko Allah dželle šanuhu voli ovo djelo. Zamislite, znači namaz, pet vakat namaza u jednom danu, evo da kažemo da klanjamo farzove. Znači neće nam uzeti pola sata vremena. Pa zašto onda da prodajemo vječnost o kojoj sam počeo svoj govor? Zato što ne možemo da pola sata odvojimo za uzvišenog gospodara. A nema niti jednog od nas, a da najmanje u danu možda ne sjedi pola sata, da ne kažem 40 minuta, sa nekim od svojih ahbaba i sa njima, tako da kažem, popije kafu sa svojim prijateljem ili prijateljice sa prijateljicom
ili tako dalje. A zaboravljaš na onoga koji te stvorio. Ili ga se eventualno sjetiš kada te nešto zaboli. A Allah dželle šanuhu nam kaže da smo nemoćni i da smo slabi. Da insan čovjek, wa khuliqa al-insanu da'ifa, insan je čovjek kao slab. Mi smo svi slabići. Tako mi je Allah najveći slabić je insan. I znaš kada to vidite? Možete to vidjeti, lako je po čovjekovoj priči, ali čovjek sam sebe najbolje poznaje. Ne do Allah kad te zadesi neka bolest. Znači, možeš osvaniti, zabolio te stomak, odeš kod doktora, ne do Allah kažu rak, kažu karcinom. Mijenjaju se ljudski životi, ljudski filmovi. Zašto? Zato što čovjek zna Allah, najbolje zna o te bolesti da neće puno živjeti. Međutim, samo sa svojim gospodarom, sa vezom, ti imaš snagu. Zato što znaš da će se uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala obratiti. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadis je zabilježio imam Buhari Muslim od Adi ibn Hatima radijallahu ta'ala anhu, gdje Allahu poslanik kazao, nema niti jednog od vas, a da mu se Allah dželle šanu na sunjem danu neće direktno obratiti. Niti jednog od vas, niti jednog od nas večeras koji smo sada ovdje, da nam se Allah dželle šanu direktno neće obratiti. A kaže, između njega i Allaha neće biti nikakvog tumača. Pa će, kaže, čovjek pogleda na svoju desnu stranu, pa će vidjeti samo ono što je pripremio. Pa će pogledati svoju lijevu stranu, želeći pobjeći, pa će vidjeti samo ono što je pripremio. Pa će pogledati ispred sebe, pa će vidjeti samo džahannamsku vatru. Pa kaže Allahu poslanik, fattaqun nara wa law bi shiqqi tamratin. Pa se kaže, čuvajte džahannamske vatre, pa makar sa pola hurme. To jeste, makar pola hurme da udijeliš kao sadaku, makar nešto malo. Učini to. Ne bi li te Allah dželle šanu sačuvao čega? Ne bi li te sačuvao džahannama. Međutim, čovjek treba znati, čovjek sam zna koliko dijeli. Koliko voli dijeliti. Nemojte da bude kada udjeljujemo samo neko vance. Izvadiš pa ono, izvadiš, vidiš 5 maraka, joj, izvadi 5 maraka, ko će 5 maraka da ne srgi. A tražimo da Allah tabaraka wa ta'ala firdaus. Tražimo da Allaha dželle šanu da uđemo u džennet bez polaganja računa. A da daš 10 maraka u džami na sergi ili za nekog siromaha ili za ovoga ili za onoga, aman za man. I zato pogledajte, čovjek koji voli Allaha, tijelo mu je na dunjalku, srce mu je na ahiretu. I zato vidite kako su živjeli ashabi. Koliko su ashabi udjeljivali metka. Dođe ashab dadne čitav svoj metak. Dođe ashab dadne pola svog metka. Dođe ovaj ashab da ne četvrtinu svog imetka. Zašto? Zato što su znali da je sve ovo prolazno. I da ništa od ovoga ostati neće. I zato se prenosi ona hičaja što je spominju, ali to ima pouke i poruke u njima. Kažu kad su, mislim, sultana Fatiha, kad je ostavljao vasijet kako da ga ukopaju, kako da mu klanjaju dženazu, kaže, ovo sam još slušao dok sam u medresi bio, kaže, kad me stavite na tabut, kaže, stavite mi ruke ovako, kaže, da mi vise ruke. Pa kažu, što da ti vise ruke kad se stavljaju mejtu ruke, kako se stavljaju i stavljaju. Ne, kaže, stavite da mi vise ruke. Ne, kaže, ljudi vide da od sve svoga, od sveg što sam imao, da na onaj svijet ništa ponio nisam. Da sam otišao prazni ruka. Međutim, naćeš tamo ono što se udijelio kao sadaku. I zatim, ono što želim, ovdje smo sada govorili šta je Islam, šta je Islam u smislu, šta je istinski Islam, koji se temelji na objavi. Ovdje se nužno moramo svrnuti na nešto što je sada aktuelno. A to su, da kažemo, znači ovo što se spominju, ovo nekakve parade, znači koje ne zaslužuju uopšte da spomenem naziv tih parada, jer na onim mjestima gdje smo se okupili da slušamo ajete i hadise, takva ružna i neprirodna imena ušte ne dolikuje da ispomenem. Međutim, mislim da svi znate o čemu, na što mislim. Te parade, jer musliman kada neki događaj u pitanju, musliman treba da bude dalekovidan. I da zna šta je suština nekog događaja i zašto se nešto događa. Te parade nisu cilj same po sebi. Jer, što bi rekli naši, kad se nešto slično spominjete, da izvinete na izrazu, znači takvi vrsta ljudi je bilo prije i bit će i posle. I niko neće radi tih parada postati takav.
Međutim, sa takvim javnim demonstracijama tih nemoralnih stvari želi se da se promijeni identitet muslimana ovih prostora. Zašto kažem riječ identitet? To jeste da ono što je bilo nemoralno da postane moralno, a ono što je moralno da postane nemoralno. Znači, da naša djeca koja dolaze, ne mi, djeca koja nam, naša djeca, da ono što je nemoralno, da kod njih bude normalno. I da to bude sasvim normalna pojava. Da bude sasvim normalna pojava da žive dvojica muškaraca ili dvije žene, koje kasnije usvoje dijete, koje žive ovako, koje žive, da bude sasvim normalno. I zato vam kažem, ovo je moje subjektivno mišljenje, možda griješim, po mom skromnom mišljenju, ovo je vrsta rata koji se vodi protiv nas. I opet ću kazati, možda i ovdje griješim, rat koji je gori od onog rata kojeg smo imali. Zašto? Zato što su u onom ratu stradavali šta? Tijela, nisu duše. Ljudi su se vraćali vjeri i spoznaj svog gospodara. Međutim, ovdje hoće da nam ubiju duše, da ubiju naš moral, da ubiju našu vjeru. Međutim, uz Allahu pomoć mi to nećemo dozvoliti. Nećemo im dozvoliti sa čim? Sa našim oružjem. Koje je naše oružje? Sad kad bi neko čuo, rekao bi, o čemu govorimo? Nećemo im dozvoliti zato što ćemo mi, ljude, pozivati govoriti o islamu. Zato što nam je to obaveza. I zato jedne prilike Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nakon što su ga napadali, Allahu poslanik je rekao, od danas ćemo mi njih napadat, neće više oni nas napadat. Jer mi muslimani, čega mi treba da se stidimo? Evo mi na ovim prostorima. Jel se mi treba da stidimo nekakvih zločina? Međutim, nama hoće da se, znači, u psihu našu uđe i da se od nas napravi, da smo stvarno ubijeđeni, da smo ipak mi u podsvijesti, ipak ono malo ima, da smo mi malo teroristi, ili tako i tako, znate već na što mislim. Međutim, ne, mi takvi nismo. I ako neki muslima nešto uradi, nešto pogriješi, mi smo prvi tu koji ćemo da to osudimo. I zato vam kažem da ono što je oružje muslimana sada, u ovom momentu, su dvije stvari. Prvo je da shvatimo da je pozivanje i govor o islamu obaveza svakog od nas. Nemojte misliti da je govoriti o islamu da su obavezne samo hođe i hađije. Ili eventualno ljudi koji su, kao što i nazivaju, predavači, daje, magisteri, doktori i tako dalje. Ne. To vam je pogrešno shvatanje. Pogrešno ste razumili. Obaveza je svakog muslimana ono što zna od vjere da u to poziva. I to se jasno kaže u ajetu kad uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže قُلْ هَذِهِ سَبِيلِ اَدْعُوا إِلَى اللَّهِ. Reci, ovo je moj put kojem ja pozivam. عَلَى بَصِيرَ, sa jasnim dokazom. أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِ, ja i oni koji me slijede. I zato se kaže u komentaru ovog ajeta, spominje Ibn Kesir, drugi da ne spominjem, to jeste poslanik i svi iz ovog ummeta ko slijedi poslanika poziva u ono što je pozivao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I zato vam kažem da je pozivanje, da je obaveza svakog od nas. I zato mi smo dosta upali, ovdje ću prvo kritikovati sebe. I mi studenti, ovi što pričamo, da ne kažem što, nekad se mi možda umislimo da smo neki šejhovi, predavači i tako dalje, mi dosta puta tu griješimo. Mi raspravljamo o nekim stvarima, je li nešto pohvalno, nije li pohvalno, a vamo ljudi umiru bez imana. To isto da imaš bolnicu gdje ljudi umiru, a doktori raspravljaju o nekoj osobi koja ima alergiju ili je alergična na vlagu ili na prašnu ili ne znam ti našta. Znači, treba razgraničiti koje su stvari temelji, koje stvari nisu temelji. I zato to pozivanje je obaveza svih u nas. Mi danas živimo, i ovdje želim da kažem, ali napominjam, nemojte, molim vas, da me neko pogrešno razumije. Da govorimo o policiji pozitivno, politici pozitivno ili negativno, mi danas mnogo volimo da kritikujemo. Vlast vaka, vlast onaka, ovaj lopov, ovaj kriminalac, ovaj... Hajde, u redu, ne kažem da svega toga nema. Ali vam ja kažem, možda bi to opet moje subjektivno mišljenje. Ja ono koliko sam naučio iz ovih čitaba što čitam, da Allah dželašanuhu jednom narodu daje vladare, kakav je taj narod. Da li vi mislite da naš narod sa grijesima koje imaju, a u našem narodu, ja kažem, ima hajra i narod se vraća vjeri,
Da li vi mislite da mi zaslužujemo neke aman zaman pobožnjake, pobožne, pravedne vladare? Kome je to tako vam Allaha bio Ebu Bekr, halifa? Bio Omeru, Osmanu, Ali? Kome je Ebu Bekr bio vladar? Bio Omeru, Osmanu, Ali, bogobojaznim ljudima. Pa čak kažu, kad je došao Ali radijallahu ta'ala anhu, došao čovjek da mu se požali, kaže, što sam ti halifa? Pa kaže, zato što smo ja i Osman i Omer bili Ebu Bekru, pa nam Allah dao Ebu Bekra. A ti takvi ko ti ste ispod mene, pa vam Allah dao mene. Želeći sebe da kudi i želeći da ga nauči. Jer koliko stvari ima koje nam niko živ ne smije da radim. Ko nam sprečava da klanjam? Ko nas sprečava da svojoj familiji govorimo o namazu? Da svojim čerima govorimo o hijabu? Da svojim sestrama govorimo o hijabu? Ko nas sprečava da dolazimo, da obavljamo namaz u džemat? Ko nas sprečava na ulici da pozivamo ljude u islam? Da pišemo ljudima pismo koji pozivamo islam ko što je pozivao Allahu poslanik? Niko nam živ ne smeta. Međutim, kod nas je postala bolest. Ja vam kažem bolest. Nama je za sve kriv neko. Ili su nam krivi, da ne kažem, Židovi, krivi Amerikanci, pa onda sihiri, pa onda džini, pa onda uroci, pa onda za... Sve nam neko krivi, samo mi nismo krivi. Allah Đelešanu kaže, ja ihoj lezin amanu alaikum anfusakum, o vjernici, čuvajte sami sebe. La yadurrukum man dalla idha tadaytum, o vjernici, čuvajte sebe, to jeste držite se u vjeri. La yadurrukum, neće vam nauditi man dalla, ko bude skrenuo s pravog puta, idha tadaytum, ako vi budete na pravom putu. I zato takvam Allaha, pogledajte život ashaba, jesu li ikada ashabi rekli, kriv nam ovaj, kriv nam ovaj, kriv nam onaj. Kad su doživjeli poraz na Uhudu, Allah Đelešanu je odgaja, pa kaže, minkum men yuridu dunja, wa minkum men yuridu l'akhira. Među vama ima oni koji hoće dunjaluk, a među vama oni ima koji hoće ahiret. Pa je Allah Đelešanu odgaja da traže grešku gdje? Da traže grešku u samim sebi. I zato vam kažem, izbacimo, izliječimo se od te bolesti. Pozivajmo ljude. Pojašnjavamo ovom narodu, ovoj omladini. Danas ako mi Allaha prolazim, danas vratim s našim bratom Edijem u ovom putu da na jedno mjesto popijemo kafu, vidimo neke momke. Uglavnom, po vanjštini ne bi čovjek rekao da su ono baš. Kaže, šta je lijek za ovo? Pa smo o tome počeli da pričamo. Nema drugog lijeka za naš narod, osim Allahove Đelešanuhu vjere, u što svi moramo da pozivamo. I zato Allahu poslanik, ako govorimo o sunnetu Allahovog poslanika, jer je Allahov poslanik sjedi ovako, ko što ja sada ovdje sjedim i čekam da vi dođete, da ja vama vazim, da ja vama pričam, jesu Allahov poslanici čekali da im dođu ljudi, da im oni tumače? Nisu. Nego su poslanici, Allahov poslanik, išli i ljudima govorili, dođi, recite la ilaha illallah. Pozivali ih i grupe i pojedince i pisali pisma i ne znam ti šta. I zato, ko što je zabilježio ima Buhari Muslim, skraću se ove hadise, kad je objavljen ajet, a ti upozoravaj svoju najbližu rodbinu, Allahu poslanik je ustao, pa rekao, ja Kurejš, ja mašara Kurejš, o skupinom Kurejšija, spasite se od džahnama, ja vam ništa ne mogu pomoći. Pa počeo da doziva Abbasa, Amidžu, počeo da doziva tetku Safiju, na kraju svoju čerku, svoju miljenicu Fatimu, i kaže, ja Fatima binte Muhammed, o Fatimu kćeri Muhammeda, salini mi mali ma šeti. Pitaj me od imetka šta hoćeš. La ugni anki min Allahi šeja, ali ti ja kod Allaha ništa pomoć ne mogu. Ja ti kod Allaha ništa ne mogu pomoći. Kome je to rekao? Svoje miljenici Fatime radijallahu ta'ala anha. I ovo je ono što često kažem. Nemojte reći da jedom je bio ovo, da jedom je bio na hađu 15 puta, 16 puta, ne nam je ostavila musaf, ostavila mi postečiju. Ne. Niko ni za koga neće odgovarati. Nego ti i tvoja djela. Pa Allaho poslanik dolazi Ebu Talibu, koji ga je pomagao, dolazi mu na smrtnoj postelji i kaže, o Amidža, reci la ilaha illallah, reci la ilaha illallah riječ, radi te riječ ti ja zagovarat kod Allaha na sudnjem danu. A kod njega bili ko? Ebu Džehl i Abdullah ibn Ebi Umeje. Pa mu kaže, zar ćeš ostaviti vjeru Abdul Muttaliba? Pa Allaho poslanik mu govori, reci la ilaha illallah, oni mu govore, zar ćeš ostaviti vjeru Abdul Muttaliba? Pa Allaho poslanik ovo, pa ovi ovo. Pa Allaho poslanik ovo, pa on ovo. Dok na kraju nije rekao, umirem na vjeri Abdul Muttaliba. I zato učinjaci iz ovog izvlače i govore, i ovo omladino, skreće vam pažnju prvo sebe, onda vama, na važnost društva. Jer što naš narod kaže, s kim si, taki si.
ko hoće da se riješi neke svoje prošlosti, neka promijeni svoje društvo. Ko hoće da se riješi svoje osobina, nek promijeni društvo takvih osobina. I zato vidite Allahovog poslanika. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, poziva ljude po pijacama. Pa je zabilježio također Ahmed u svom musnedu da je čovjek iz plemena Malik, odnosno Ešaf prenosio čovjeka iz plemena Malik bin Kinana, kaže, bio sam na pijaci koja se zvala Zulmeđaz, pa sam vidio Allahovog poslanika yatahallaluha, kako ide među ljudima. I govori, ja ejuhan nas, kulu la ilaha illallah tuflihu, o ljudi, recite la ilaha illallah, bit ćete spašeni. A kaže, Abu Džahl ide iza njega i baca na njega zemlju. I kaže, o ljudi, tekante se ovoga čovjeka. Nemojte da vas natjera da ostavite vaša božanstva. A kaže, Allahov poslanik mu se uopšte ne okreće. On baca zemlju na Allahovog poslanika, on se uopšte na njega ne okreće. Pa su ashabi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, draga braći, cijene sestre, radi vrijednosti tog pozivanja, ostavljali najdraže i najvrijednije kod njih. Šta je bilo najdraže i najvrijednije kod njih? Jesu li bile njihove žene, njihova djeca, njihovi metak? Ne, bio im i najdraži Allahov poslanik. I da njihove oči gledaju Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. To je najvrijednija stvar bila kod ashaba Allahovog poslanika. Da njihove oči gledaju Allahovog poslanika. I zato su mu brojali sjede u bradi. Pa su rekli, umru, a imao je 17 ili 16 ili 18, sjedi dlaka u svojoj bradi. Pa Allahov poslanik šalje Muaz ibn Džabala, šalje ga u Jemen, a poslanik je volio Muaz ibn Džabala. I znate nekoliko hadisa gdje kaže, ja Muaz ibn Uhibbuk, o Muaz, ja te volim. Pa Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, šalje Muaz ibn Džabala u Jemen i daje mu do znanja, nema veze, pusti, nek plaće, nema veze. Šalje Muaz ibn Džabala u Jemen i daje mu do znanja da ga više neće vidjeti. Pa mu kaže, ja Muaz, asa alla telkani ba'da ami hada. O Muaze, možda me poslije ove godine više nećeš vidjeti. وَلَعَلَّكَ أَن تَمُرَّ بِقَبْرِي أَوْ مَسْجِدِي. A kaže, možda ćeš proći pored mojeg kabura ili pored mojeg mesjida. فَبَكَ مُعَاد خُشَّعَ لِفِرَاقِ رَسُولِ اللَّهِ. Pa je zaplakao Muaz radi Allah tala anhu radi rastanka sa Allahovim poslanikom alaihi salatu wasalam. عَسَا أَلَّا تَلْقَانِ بَعْدِ عَمِ هَذَا. Zamislite tako Allaha kako je bilo Muazu slušati riječi. Oni su davali svoje živote za Allahovog poslanika. Davali su svoje imetke. Dali bi sve za Allahovog poslanika. I zamislite taj trenutak dođe i kaže ti, možda me poslije ovog momenta nećeš više vidjeti. Ali ćeš možda proći pored mojeg kabura. Zamislite osjećaje ashaba Allahovog poslanika, sallallahu salamu alaihi. Ali zašto su to ostavljali? Zato što su znali gdje idu. Da pozivaju ljude u tevhid, da oslobađaju ljude, da pozivaju ljude da se obožava jedino Allah tebareke ve taala, jedan jedini, i da se svjedoči da je Muhammed Allahov poslanik, da pozivaju ljude obavljanje namaza. Nema veće stvari na dunjaluku od toga da govoriš ljudima Allahu. I zato koga voliš, dragi brate, cijene se, koga voliš, govori mu Allahu i vjeri. Tako ti Allaha, imaš li oca kojeg voliš, imaš li majku koju voliš, imaš li brata, imaš li sestru, imaš li dedu, imaš li nenu? Bil dozvolio da ti ga sutra neko udari? Bil dozvolio da neko pokuša da ga napadne? Bil dozvolio, subhanallah, da bude bačen u vatri, da gori u vatri? Bil dozvolio da bude bačen u vatri, da gori u vatri? Ne bi bio sa tim zadovoljen. Pa zato govorimo Allahu, nemojte dopustiti da napuštamo, da se rastajemo sa našim najdražim, a da oni idu u podzemlju, a da ne znaju la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da odlaze pod zemlju, a da ne znaju obavljanje namaza. Da odlaze pod zemlju, a da ne znaju namaz. Jer Allahov poslanik je poslan kao milost ljudima. I ovu vjeru jedino možemo dostaviti kao milost ljudima. Da posmatramo na ljude da im je potrebna Allahova milost. I zato bez lijepog ahlaka, a to je ono drugo pod navodnicima koje sam nazvao oružje, je lijep ahlak. I kogod misli da može
da dostavi vjeru na grub način, ja mu kažem da ne može. Vjera se dostavlja samo na najljepši način. A najljepši primjer toga je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato od hadisa koji ću spomenuti, jer vrijeme mi ne dozvoljava, imamo večeras ovdje sa nama gosta, koji možda preći da govori o mnogim stvarima od mene samog, ali ću vam spomenuti samo jedan događaj. Zabilježi imam Buhari u svom sahihu od Enesa radijallahu ta'ala anhu, a prije toga normalno znate vrijednost lijepog morala. Allahu poslanik kaže da će čovjek lijepi moralom doseći stepen onoga koji non stop klanja, non stop posti. Allahu poslanik kaže da su najvjernici najpotpunijeg morala oni koji su najljepšeg ahlaka. I zato vam kažem, najlakše je promijeniti manjštinu, a najteže je promijeniti svoju unutrinu. Hadis je u Buhari, kao što kaže od Enesa radijallahu ta'ala anhu, parafrazirat ću ga, skratit ću ga, kaže, vidio sam da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam ide. Pa mi je došao beduin, odnosno Allahu poslanik imao burdu neđerani, galiz al-hašije. Imao je na sebi, jeli, kao mantil, znači onu džubu, kaže, koja je imala jak okovratnik. Pa je, kaže, došao čovjek, beduin, i tako stisnuo Allahovog poslanika za vrat i rekao, o Muhammede, daj mi od Allahovog imetka. Pa kaže, Enes radijallahu ta'ala anhu, pa sam pokušao, pa sam pogledao, pa sam vidio da je ostao trag na vratu Allahovog poslanika od tog jako, min šiddeti habzatihi. Kaže, od min šiddeti jazbatihi, od jakog stiska. Ne mogu sad demonstrirati ovdje, mašla ima jaki ljudi, Mesud, šampion, džemije, da ga ne zovem sad. Znači, zamisli da te neko stisne tako jako da ti ostane trag na vratu. O Muhammede, daj mi! Zamislite taj prizor. I vidiš na Allahovom poslaniku, ostane trag na njegovom vratu. Pa se Allahov poslanik okreni. I šta kaže? Je li rekao, dajte mu. Kaže, fel tefete ilaihi thumma dahek. Kaže, okrenuo se, a zatim se nasmio. I je rekao, podajte mu od Allahovog imetka. Fa dahek, ali zatim se nasmio. Zašto se nasmio? Je li to slabost Allahovog poslanika? Nije slabost. Govorio sam na nekim predavanjima, Allahov poslanik je bio čovjek najjače snage u Mekki. Savladao je tada najjačeg hrvača koji se zvao Ebu Rukane. Ashabi kažu, najhrabriji od nas bio onaj koji je bio najbliži leđima Allahovog poslanika. Ali Allahov poslanik posmatra na ove ljude da im je potrebna Allahova milost. Hoće da im prenese Allahovu vjeru, da uđu u Allahovu vjeru. Nije to poniženje. Da saburaš s onim koga pozivaš. To nije nikakvo. Poniženje je da te dotakne džahannamska vatra. I ovo kažem posebno kada govorimo, jer ljudi, istina je da kažu da je između samopouzdanja i oholosti tanka, da kažemo, tanka dlaka. Međutim, vjernik zna svoje srce. Kad sabura, zna zašto sabura. Kad sabura, zna kako je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam saburao. Međutim, ovdje kažem omladini. Kažem vam, draga braćo, ono na što treba paziti jeste ne do Allah da bude zulumčar. Da nekome učiniš zulum. Ovdje prije svega mislim zulum u braku. Da učini muškara, muž zulum ženi. Ili čak žena mužu. Što se također dešava. Da učini zulum djetetu. Da učini zulum rođaku. Jer Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Wattaqu da'wata al-mazlum." Ovo je rekao Mu'azu kada ga je poslao u Jemen, kao daju. Kaže, čuvaj se dove mazluma. Znate šta je mazlum? Ona kome učine nepravda. Čuvaj se njegove dove, jer ako ti on, ako se on požali Allahu na tebe, prepustio te Allahu. I zato nemam vremena, samo ću vam skratiti da ovoj dovi mazluma je došlo u vjerodostojnim hadisima što sam sabrao. Kaže, pa makar taj mazlum bio nevjernik. Jer dođu nekad ljudi kao što je čovjek čafir, taj čovjek griješnik. Hak je hak. I Allah poslanik nas je podučio, kaže, وَلَا تَخُنْ مَنَ خَانَكْ Nemoj činiti, nemoj varat ko tebe vara. Kaže, pa makar bio nevjernik. U drugom rivajtu, pa makar bio griješnik. Zatim se kaže, dova mazluma ide kao iskra, tako brzo. U drugom rivajtu se kaže, ona putuje ka Allahu na oblacima.
U trećem rivajetu se kaže, Allah Đalešanu kaže, tako mi moje veličine, kaže, ja ću ti se odazvat pa nakon vremena. I zato bojite se da se nekome, da nekome učinimo zulum, da nekome učinimo nepravdu. Po pitanju, odnos muž i žena, rodbina, poslovanje sa ljudima, halal i metak, haram i metak, jedi kifle i paštetu, jedi ovo ili ono, ali nemoj haram i metak jesi. Allahu poslanik se obratio Ka'b ibn Uđuru i rekao, ja Ka'b, u džennet neće ući meso, misli tijelo, koje je naraslo na haram i metku. To jeste koje se hrani haram i metkom, kaže, en naru aula bihi. Kaže, vatra mu je najpreča. A u drugom hadisu je došlo, kaže, svako meso koje naraste na haram i metku, en naru aula bihi, najpreča mu je džahnemska vatra. I zato, ko je taj, ponavljam opet, koji može od nas da trpi dunjalučku vatru, pola minute, a zamisli tek džahnemsku. I zato ponižen je onaj koga Allah Đalešanuhu ponizi. Ponižen je onaj koji uđe u vatru. I zato Allahu i robovi. Danas imamo, hvala Allahu Đalešanuhu, predavača, govornika, hafiza, magistara, doktora, ali nam trebaju ljudi sa lijepim ahlakom. I ljudi sa lijepim ahlakom ulaze, kad bi mi bili lijepog ahlaka, ljudi bi ulaze u Allahom vjeru, isto kad vjetar nosi ono lišće. Kad bi mi bili lijepog ahlaka. A ću vam ovdje samo reći jednu stvar i sa njom ću završiti. Mi sada odavde možemo izaći tako mi onoga koji nas je stvorio. I tako mi onoga koji je stvorio džennet i džahnem, makar da smo ušli da je Allah Đalešanu bio srdit na nas, a možemo izaći odavde, a da je Allah Đalešanu zadovoljan sa nama. Možemo svi izaći odavde, a da je Allah Đalešanu zadovoljan sa nama. Da izađemo, a da se pri tome pokajemo Allahu Đalešanu za naš nemar. Svjesni ili nesvjesni. Imetak ili neimetak. Oblačenje ili neoblačenje. Da nam odjeća brata, sestre muslimanke bude u skladu sa islamskim propisom. Pogotovo sad što nam dolazi mjesec Allahove milosti. Da uđeš u ovaj mjesec sa hijabom. Kako te Allah voli, kako je zadovoljni s tobom i kako te još više voli. Da izađeš, a da odlučiš da namaz nećeš ostavljati. Da izađeš i da se pokaješ od onoga sa čim Allah Đalešanu nije zadovoljan. Međutim, ovdje posebno spominjem hijab i spominjem namaz. A druge stvari svi mi znamo. Jer Allah Đalešanu kaže da svaki čovjek sebe najbolje poznaje. A ovo spominjem da podstaknemo jedni druge. I zato kao što vam kaza Allahovi robovi, možemo izaći odavde, a da gospodar nebesa i zemlje, koji je stvoritelj svega i koji nam daje zdravlje i koji nas iskušava bolešću, da bude zadovoljan sa nama. Jer Allah Đalešanuhu ne da prima naše teube, nego Allah Đalešanuhu se raduje našim pokajanjima. Čovjeku pokucaš na vrata nekoliko puta, peti, šesti, sedmi, osmi, reće da više dojadio si. Allah Đalešanuhu kad mu se vratiš, raduje se. I zato kaže Allahu poslanik, lallahu afrahu, Allah se više raduje teubi svog roba nego što čovjek u pustinji, a sad vam ne mogu pričati, to sam pričao na nekim predavanjima, jer sam jednom bio u pustinji kad je ufatala na pustinska oluje i kad smo se izgubili. To pojma nemate šta je strah. Kaže Allah Đalešanu se više raduje pokajanju roba nego kada čovjek u pustinji izgubi jahalicu, pa zaspe, pa se probudi, pa jahalica pored njega. Toliko Allah Đalešanuhu voli naše kajanje i voli naše vraćanje. Allah Đalešanuhu molim da nas učini od onih sa kojima je zadovoljan. Allah Đalešanuhu molim da popravi stanje ovog naroda. Izvinjavam se prije svega našem bratu, gostu Ediju Ređoviću, koji je došao iz Amerike, iz Chicaga. Znači ja ću ga dopustiti meni da ga ja predstavim. Znači pozna dobro po svom velikom, svojoj emisiji, davetskoj emisiji. Znači, Dean Show, znači njega prati otprilike preko 5 miliona ljudi. Radi intervju sa velikim, da kažem, ličnostima poznatim. Međutim, mimo svega toga, u svijetu borlačke vještina veliko ime, ima jednu od najpoznatijih akademija brazilske jiu-jitsu. Veliki, ili da kažem, kućni prijatelj poznate porodice Gracie iz tog svijeta, ko se malo razumije, onaj, u to. Veliki poznati borci se spremaju
kod njega i tako dalje, da sad ne govorim. Međutim, koga poznaje, neću ga sad hvaliti, onaj, da se sa njim družiš, ne znam koliko, nikad ne bi rekao da taj čovjek zna šta je ta brazilska džiu-džica, nego jedino što ga interesuje ga dava, govor o islamu, i ima jedno veliko, preveliko iskustvo. Naravno, ja sam ovdje malo sad govorio o onom zulumu, međutim, možda sam učinio zulum, što sam uzeo vremena, ali međutim, ufatio me hal kako sam počeo pričati, onaj, i onda čovjek teško stane. Međutim, nadam se da ćemo svi uzeti koristi od onoga, jer vam kažem sigurno da mnogo toga možemo od njega čuti po bujrum, naš dragi brat Edi. Assalamu alaikum. Come on, you guys can do better than that. Assalamu alaikum. One more time. Assalamu alaikum. Allahu Akbar. Beautiful. And peace be unto you also. How many of you guys understand Spanish? How about English? How many understand? Okay. I got a little bit of experience to make this work a little bit better. So, because I have a message to deliver, and I want to do my best to get it to each and every one of you. So along with the translator here, my broken Bosnian, and the person next to you now. So feel free, if you're a friend, if you're the one who understands English, as I speak, translate. How's that? So we got one translator, you guys are translator, and I'll try to translate some of the stuff I'm saying in my broken Bosnian. How's that? Awesome. How's that? All right. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla la wa may yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Indeed, all praise is for the Creator of the heavens and the earth, Allah. We praise Him, we seek His help, we beg for His forgiveness. We seek refuge with Allah from the evil within ourselves and the evil consequences of our evil action. Whoever Allah subhanahu wa ta'ala guides to the straight path, no force in the universe can misguide this individual. I bear witness and open testimony that there is nothing, no one worthy of any act of worship except the Creator of the heavens and the earth, Allah. And I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his slave servant and the seal of the prophets and the messengers. And by making this declaration, you guys as well as me, we automatically include, not exclude, and this is a good point, a reference here for the dawah. When you're talking to your Croatian friends, your Serbian friends, Polish friends, Italian friends, we automatically include Jesus, Moses, Abraham, Noah, and the list goes on of all these messengers who came with the same message that you guys are on here today, which is Islam, submission to the will of the Creator, not the creation. Now, how can you translate all that? Beautiful. He's doing a great job, mashallah. Now I want to just go into some history to look at some giants of Islam. And then we'll bring it back to today. And inshallah, we can derive some wisdom from these individuals to help see what motivated them. And inshallah, what motivated them can help motivated us here to today. Kako bi povuke iz njihovih života i kako te povuke primijenili na
Now I'll keep it short, condense it. These individuals, something had to inspire them, motivate them. People, there was many of them. But I'll mention a few like Uqba ibn Nafi. This person, what motivated him to take this deen, this Islam, to modern day Tunisia, Algeria, Morocco, all the way to North Africa? It's narrated that he was on his horse, galloping all the way to the edge of the sea. And as he hit the edge, he pulled the horse's reins back and said, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. If I knew, chanting, Allah is the greatest." Now let me take a, go ahead and translate. I would continue with this message of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Have any of you ridden a horse? Nobody? Anybody ridden a horse before? We got one person. The point I'm trying to make is, it's not easy. I learned that yesterday. I had to do a jiu-jitsu roll off the horse. The brothers took me, may Allah reward them, and I thought I was going to be in a little sandbox. But they took me way up in the forest, all over for 2 hours. And then we were going down, on the way down, I had to press eject. You know eject? Because I thought the horse was going to fall. So I did a jiu-jitsu roll, got up, made sajda, shukr, to thank Allah, because man, I could have lost myself there. And I wouldn't have been here today. Now, the point I'm trying to make is they didn't have planes, they didn't have trains, fancy automobiles. These men, this man, like Sa'd ibn Abi Waqqas, who took Islam all the way to China. Anybody here speak any Chinese? Anybody? Niho mai? You have individuals like this, Amr ibn al-As, taking Islam all the way to Palestine. Amr was one of those who fought against Islam. And then when he was asked, when he came back and he gave the pledge, he turned his hand back and he said, "I'll accept Islam under one condition, is that Allah forgives me for all the sins that I've done." You guys know about this situation, correct? Now these men, Malik bin Dinar, this man took all the way Islam to India. Now I give you these examples because again, they weren't anyone who's been on a horse. We had one person. It's not easy. Imagine them traveling for weeks, for months at a time. Allah is not asking you to be on a plane, a train, an automobile, but just in your localities to go ahead and be the best ambassadors to Islam, sharing the message of this deen. Now, I gave you a few examples of just a few people from history. Now let's go ahead and look what motivated them.
What inspired them that they would leave their homes, their houses, to get out there and to do the da'wah? One is, they understood the reality of this life. They were thinking people. They were people who wanted to know the purpose of life. They wanted to connect with their Creator. They didn't just blindly come into Islam. They saw, they observed the last and final messenger sent to mankind. They looked at the proof and the evidence. Because there's only four possibilities. Either this Quran is from Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that it was from a group of men, a group of human beings, it's from the shaitan, a'udhu billah, or at the end, once you systematically, you wipe all these other possibilities out, then there's only one option left, that it's indeed from the Creator of the heavens and earth, Allah. And a person could easily go, you see, from the first option, and again, whole lectures, so hours can be spent, books are written on this. We have the Prophet ﷺ who was known as Al-Lamin. He couldn't read, he couldn't write his own name. He was someone who was unlettered. Then you have one possibility quickly taken out. Second possibility, a group of men. Allah says, أَفَلَا يَتَذَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Do they not reflect? Do they not ponder and think? Had this Quran been from other than the Creator, you would find in it many discrepancies, contradictions beyond a capacity of a human being to do. And then we recite every day. When we recite the Quran, we seek refuge with Allah from the cursed shaitan. So one by one, you wipe out the possibilities that this can no way, no how come from anyone other than Allah. You're using the faculties that Allah gave you. Now you have two. You have consciously submitted to Allah. So they observed the proofs and the evidences. They observed the Prophet ﷺ, and now they consciously submitted in Islam. Submit your will to Allah. And then you look at, in Islam, very simple, the theology. One, it's a believable message, easy to understand, digest, that you worship the Creator, not the creation. You're not worshiping a human being. You're not worshiping a dead person in the ground, the sun, the moon. I often give an example when I'm talking to the not yet Muslims. I give them four options. I say, look, real simple. If there was four rooms and you were to go into every room, the first room you come in and you have human beings and you could pick any human being to worship, go ahead. Second room, you come in and you see statues, idols, icons, go ahead, pick. The third room you come in doesn't have no roof and you see the sun and the moon. You want to worship this? Or the fourth you come in and the attributes of Allah is explained. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Without a hesitation, if someone's sincere and genuine, what room are they going to pick? Zamislite da imate sobu u kojoj uđete, možete da obožavate neko stvorenje. U drugom
drugoj sobi možete da obožavate neki kip, neku statu, u trećoj sobi možete da obožavate sunce, mjesec, u sobi koji nema krova, i u četvrtoj sobi imate Allaha koji je opisan sa svojim atributima kroz onaj primjerni sure Ihlas. And now, so once we have a believable message, the creed, then we look at the Quran, a living miracle, preserved, tamper-free, tamper-proof. We have it in its original, and then signs upon signs in the Quran, prophecies. The Quran is not a book of science, but a book of signs. Signs for any intellectual person who's sincerely seeking to know the truth, based on proof, everything is there. Everything is there for someone to know consciously, intelligently, that this Quran could not come from Muhammad or a group of men or anyone except the creator of the heavens and the earth. Pogledajmo sada dokaze Kur'ana. Imamo naučne dokaze. Kur'an nije naučna knjiga, ali jeste knjiga koja ima naučne dokaze da je zaista Kur'an knjiga od Allaha, od stvoritelja nebesa. Now you can see what motivated them. Now when the ayah, when these great men, now when they hear the ayah, when they heard the ayahs, now they're motivated. Their confidence has grown. Now they're ready to get out there. Sada vidite šta je njih motivisalo. Sada vidite da je njihovo ubeđenje, njihovo samopoštovanje poraslo da ih znači da pozivaju. Imagine if you had a product with some deficiencies. How much confidence would you have? Zamislite da imate produkt koji je sa manjkavostima. Koliko bi ubeđenje, uverenje imao? But look, Allah is telling you in the Quran, chapter 5, verse 3, this day have I perfected your deen, completed my favor upon you, and have chosen for you Islam, submission to Allah's will. You have also in chapter 2 of the Quran, Allah is telling you this is a book with no doubt. Alif Lam Mim. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Allah također kaže u Kur'anu, Alif Lam Mim, ovo je knjiga koja nema nikakve sumnje, uputa Bogovajna. So now you have proof, evidence, a book with no doubt in it. What's stopping you? Sad imate dokaz da je to knjiga koja nema nikakve sumnje, šta vas sprečava? Allah tells us, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. You are the best nation evolved for mankind. You enjoin what is right, you forbid what is wrong, and you believe in Allah. Allah kaže u Kur'anu, vi ste najbolji umet, pozivate na dobro građanje, vjerujte u Allah. But that comes with a condition, that you do what these great giants of Islam did, that you all are ambassadors to inviting to purpose, to peace, to Islam. To vam omogućava uslov da radite ono što su radili veliki ljudi, a to je da pozivate druge ljude u Islam. I'm going to leave you with a story. Završi sa pričom. There was a Jehovah Witness. You have any Jehovah's Witness here? So you usually see them riding on the bikes, doing their dawah, knocking on the doors. One day, the Jehovah's Witness comes into the Muslim's house. And the Muslim, with his good akhlaq, his good manners, and that's how every Muslim should be. To be of noble, good manners. He invites him in. They sit, they have a discussion back and forth. After everything is done, they went back and forth. And now the Jehovah's Witness said, wow, man, I'm really impressed. You have answers and solutions to many of the world's problems. I'm really impressed. Everything you're telling me makes sense.
imaš zaista odgovore na sve probleme u svijetu. But now, the Jehovah's Witness asked him a question that the Muslim... Sada ga je Jehovah Svjetu pitao pitanje. He said, he left him spooked. He asked him a question that the Muslim now couldn't answer. Now remember, pay attention. The Muslim had all Quran, Sunnah, everything was there. He had all the answers to everything right there. Life, purpose, proof, everything. Everything is there. But now he asked him, he said, look, he said to the Muslim, he said, but if you guys, you have this truth, you have all this evidence, why are you not out there like us, sharing it with the world? Let us not be those individuals that have the truth, the Quran is up on the shelf, collecting dust. Let's be those ambassadors to come to Islam. We know that there's no more messengers to come. Again, being on, the Prophet ﷺ said, I have not been sent except to perfect good manners. So now you have that desire, that want to share because you care with good akhlaq, and now with your example, and now you get out there and do your small part to make a difference in your homes and your families, living Islam and also sharing it to the best of your ability. And I end with this ayah, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Indeed, Allah is swearing by time, all mankind is in loss except those who believe. Believe in what? 3, 2, 1. Believe in what? In tawheed, in the pure monotheism. The same message of all the messengers, to believe that there is only one God, no other creator except the one who created the sun and the moon and everything in this universe. And then they do righteous good deeds. And what? And they propagate the truth and patience. And I want to give you some good news. I'm very excited that we started the Deen Show Balkans. So I need you guys, how many of you guys use social media? Nobody? Facebook maybe? Best stay away if you can. So you can do your small part. We share a lot of things. Go on there. Look, we started to put subtitles that now Serbians, Croatians, English-speaking people naturally, but now we have the subtitles for the people in the Balkans that they can go ahead and understand, they can hear. We cover so many of the misconceptions. We deliver the truth of purpose with some of the great scholars, getting people's stories, and now you guys can go ahead and help us to facilitate this just by sharing. And you know the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Man dalla ala khayri falahu mithlu ajri fa'ili." The one who invites to something good will have an equivalent reward, just like the one who does it. So by you guys doing this, you're doing your small part, and inshallah you can share in the reward. I'd love to see more of you guys. I'm excited. Thank you. Thank you very much. Very
happy to have been with you guys. Inshallah, you can find me, you know where, at thedeanshow.com. You can go ahead and subscribe to my Facebook channel, to the YouTube, and keep up with me every week. I love you guys for the sake of Allah. Thank you so much. May Allah bless you, reward you. And remember, keep the GPS to what? To Jannah. Assalamu alaikum. Drago da sam ovdje, subscribe-ujte na njegove stranice, nadam se da će imati koji će se širiti i usmeriti svoj GPS.